Potpredsjednik Vlade Srbije, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić dočekao je večeras na beogradskom aerodromu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, koji će danas i sutra zajedno sa preostalim članovima predsjedništva boraviti u zvaničnoj posjeti Srbiji. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastaće se sutra sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, sa kojim će razgovarati o unapređenju odnosa između Bosne i Hercegovine i Srbije. Ranije je najavljeno da će u Beogradu biti reči o granicama i drugim otvorenim pitanjima između dve zemlje. Potpredsjednik Vlade Srbije Rasim Ljajić rekao je u intervjuu za Blic da je najvažnije da ta posjeta rezultira smanjivanjem tenzije u odnosima dve zemlje. Drugo, da se napravi konkretan pomak u rešavanju pitanja granica, da se od 4 sporne tačke reše bar 2. Treće, da nastavimo proces uklanjanja vancarinskih barijera u trgovini, a identifikovali smo ih čak 13. Ministar inostranih poslova Ivica Dačić ocenio je danas da posjeta 3 člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Beogradu predstavlja korak unapred u poboljšanju odnosa između dve zemlje. Kad je reč o Bosni i Hercegovini, razgovori će biti sutra, to je posjeta članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedniku Vučiću, odnosno posjeta Srbiji. Sigurno da je to jedan korak napred u poboljšanju naših odnosa. Za nas je to pitanje prioritetno, pitanje odnosa sa Bosnom i Hercegovinom, to je veoma važno pitanje za stabilnost čitavog regiona i zaista treba otvoreno razgovarati o svemu, pa i o problemima, ali i tragati za nekim rešenjima koje će predstavljati korak napred.